Statistika u Bosni i Hercegovini pokazuje da svaki šesti par ima problema sa sterilitetom. Kako stručnjaci navode, ova bolest savremenog i ubrzanog života ima metodu uspješnosti 25%. Brojni primjeri pokazuju da sa borbom za potomstvo ne treba stati i da o tome nije sramota javno progovoriti. Naravno da mnogo znači. Mnogo znači da od fonda dobijemo i treći ovaj postupak. Mnogi znate i sami da nisu u mogućnosti da ovi idu o svojih sredstava i ovo baš znači mnogo. Da predstavnici brčanske vlasti nisu imuni na ovaj društveni problem, potvrđuje činjenica da treći pokušaj vantjelesne oplodnje finansira ovaj grad. Iz budžeta je izdvojeno 165.000 konvertibilnih maraka. Mi smo u budžetu za 2018. godinu obezbijedili 165.000 konvertibilnih maraka za finansiranje trećeg pokušaja te asistirane oplodnje. Dakle, mislim da smo mi jedan od rijetkih gradova koji je uveo tu mogućnost besplatnog trećeg pokušaja vantjelesne oplodnje. Starosna granica za finansiranje trećeg pokušaja vantjelesne oplodnje je definisana, dok ostali kriterijumi nisu još poznati, rekao je Milić. Starosna granica za finansiranje tog pokušaja biti 45 godina i biće otprilike u iznosu koji je namijenjen za drugi pokušaj. Ono što je jedan od uslova također jeste da bi neko ostvario pravo na treći pokušaj te asistirane oplodnje, jeste da je prošao prethodno i ova dva pokušaja. U udruženju Beba Više podsjetili su da su na ovaj korak insistirali više puta i da je ovaj problem konačno dobio svoj epilog. Mi se nećemo zaustaviti ovdje, mi ćemo